Premijer Albanije Edi Rama istakao je za France 24 da bi za Evropsku uniju bilo samo ubistvo ako bi iz procesa evrointegracije isključila region Zapadnog Balkana. Rama je u intervju upitan o integraciji našeg regiona u Evropsku uniju i problemima među državama, uglavnom između Kosova i Srbije, među kojima često postoje tenzije. Na pitanje kako misli da će Unija prihvatiti učlanjenje zemalja koje imaju jake probleme i napetost među sobom, albanski premijer je kazao da bi to mogao biti razlog više za integraciju. Možda je to razlog više da se integrišemo. Sa geopolitičke tačke gledišta bilo bi samo ubistvo za Evropsku uniju kad bi isključila region Zapadnog Balkana ili neke zemlje. Trebalo bi da radi suprotno, da uključi i ujedini region, jer je to jedini način da se postigne konačni mir u regionu. Da, povremeno ima problema, ima zastoja, ali ukupni okvir regiona je mnogo bolji nego što je bio pre 10 godina. I to zahvaljujući Evropskoj uniji i privlačnosti koju Evropska unija uživa u ovim zemljama, poručio je Rama. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.